Rasadnik Brest u Staroj Pazovi bio je prepun odgajivača, vlasnika i zainteresovanih ljubitelja pasa, a 12. međunarodnu izložbu pasa svih rasa CACIB Stara Pazova 2024. otvorio je dr. Mahmud Aldagistani, generalni sekretar Kinološkog saveza Srbije. On je istakao da je veoma iznenađen što je na izložbu došlo mnogo stranaca i osvrnuo se na veliki broj izložbi u Srbiji. Imamo preko 32 izložbe međunarodne, pa onda imamo oko 86 nacionalnih izložbi i preko 100 specijalizovanih izložbi za određene rase. A da ne pričamo o ostalim manifestacijama, utakmice pasa, takmičenje i ovo ono, preko 500 manifestacija Kinološki savez Srbije ima godišnje. Takmičare je ocjenjivalo 6 sudija, a izložbi je prisustvovao veliki broj domaćih i preko 100 stranih izlagača sa oko 200 vrsta rasa pasa. Nama je tradicionalno, pošto smo mi negde ovde, da kažemo, iz ovog kraja, tako da izlažemo već svake godine, tako reći, ovde. Pudle su naša rasa, izlažemo pudle, patuljaste. Odgajivačnica je odavde, iz Stare Pazove, imamo već preko 25 godina odgajivačnicu. Svake godine smo u Staroj Pazovi tradicionalno, tako da evo i ove. Sad ćemo da vidimo kakav je odziv i kako će biti. Evo, tek smo došli. Kako se pudla zove? Ovo je Hugo, ovde nam je Crna Sena i ovde nam je mužak Nani. Tri psa imamo danas. Dolazim iz Bosne i Hercegovine, tačnije iz grada Bijeljine. Odgajivač sam dobro na 35 godina, međunarodni sam kinološki sudija za sve pasmine pasa. Ovo je možda neki 10. put kako sam u Pazovi. Zadnje 2-3 godine nismo dolazili ovdje na izložbu zbog nekih ličnih obaveza pasa, ali lijepo, uvijek se ovdje lijepo osjećam. Prvi put, beba je 9. mjesec. Koja rasa je u pitanju? Yorkshire Terrier. Prvo mesto je osvojio irski crveni seter vlasnice Snežane Stojković iz Iriga. Drugo mesto je pripalo sibirskom haskiju u vlasništvu Sare i Tatjane Stanojević iz Pećinaca, dok je treće mesto osvojio labrador retriver vlasnika Ivane Jolović-Tabaković iz Valjeva. Siniša Savić, predsjednik Kinološkog društva Stara Pazova, naglasio je da je ova izložba pasa najbolje organizovana u opštini i zahvalio se za podršku predsjedniku opštine kao i javnim komunalnim preduzećima. Zadovoljan je što je manifestacija prepoznatljiva ne samo kod nas, već i u regionu. Svaki put smo nešto učinili, svake godine da nešto uradimo za našu Pazovu i za ovaj grad, da bude prepoznatljiv po nečemu, da napravimo tradiciju jednu, kinološku i tako dalje. Sunčano vreme drugog majskog dana dodatno je ulepšalo manifestaciju jer su ljudi mogli da uživaju i da se druže sa ovim prelepim životinjama.